Nakon održane vanredne sjednice Skupštine grada Banja Luka, predsjednik Mladen Ilić istakao je da su dali podršku svim programima koji su dobili na razmatranje, među kojima je realizacija niza započetih infrastrukturnih, komunalnih, saobraćajnih i sportskih projekata. Na ovaj način Banja Luka je dobila priliku da vidimo asfaltiranje mnogih saobraćajnica. Ja vjerujem da će odjeljenja kao takva naći najbolja moguća prioritete, da ćemo vidjeti nastavak svih onih infrastrukturalnih projekata koji, moramo biti iskreni, pa vidimo unazad nekoliko godina, na taj način da nastavi da se razvija na ovim poljima koje smo imali priliku danas da vidimo, odnosno odjeljenja kad su u pitanju saobraćaj komunalno, ali svakako i kasnije sportski kolektiv i mnogi neke druge stvari kulturni koji smo imali priliku da raspravljamo, na taj način da Banja Luka i svih tih stvari izvuče najbolje. Nadam se, u neku ruku i vjerujem, da će sva ova odjeljenja da sve ove projekte koji su ispred nas u ovoj godini sprovedu na najbolji mogući način. Vjerujem da ću imati priliku, isto tako se i nadam i to, da ćemo imati priliku da vidimo ispunjena obećanja kad su u pitanju sve ove neke druge stvari, da se konkretno bilo koja funkcija unutar ove uprave bavi svojim poslom. Govoreći o rješavanju određenih infrastrukturnih problema i komunalnog održavanja, gradonačelnik je istakao da su određeni programi u okviru izvršenja budžeta poprilično opustošeni, odnosno da je riječ o 10 puta manje sredstava nego ikada. Ipak naglasio je da na osnovu trenutne funkcije ima pravo na preraspodjelu sredstava, o čemu će odluku na ocjenu zakonitosti nakon praznika dostaviti Ustavnom sudu, a s namjerom da se nastavi normalno funkcionisanje grada. Ono što sam posebno srećan da na bazi ovih usvojenih programa u konačnosti možemo da završimo most u Toplicama, što je izuzetno važno, vrtić da osposobimo na Petrićevcu koji čeka određene ove javne nabavke, nastavljamo sa vrtićem u Kuljanima, u Vrbanji, nastavljamo da gradimo dvoranu na Laušu, obezbijedili smo dodatna sredstva za personalnu asistenciju, nastavljamo sa gradnjom najvećeg gradskog parka, sutra će već krenuti ili postupanju službeni glasnik, isplata našim autoprevoznicima 300.000 maraka subvencija i očekujemo od sredine juna 20% subvencija za javni prevoz penzionera. Naglasio je da je od važnosti i reforma Doma omladine Tvrđave Kastel kao i izgradnja Dajak pristaništa, te dodao da će projekte koje će grad odabrati uz podršku Srbije obznaniti javnosti kroz 7 do 10 dana. Očekuje se da će predstavnici gradske uprave za 15 dana izaći na teren u naselju Česma i građanima predstaviti projektnu dokumentaciju i novi izgled mosta. Jednoglasno je podržana i odluka da dio sredstava grada ide za pomoć porodicama djece sa rijetkim bolestima, prilikom čega je naglašeno da će grad, sa iznosom od preko 300 maraka mjesečno, nastaviti sa pomoći nakon što djeca navrše 18 godina.